Treći Balkan Textile Sajam, koji je juče svečano otvoren u Novom Pazaru, danas je posjetio veliki broj građana Novog Pazara, a izlagači tek očekuju veliki broj posjetilaca sutra, jer je, kako kažu, neradni dan. Za sada su, kako su istakli, zadovoljni kako protiče organizacija i ističu značaj sajma za uspostavljanje ekonomskih odnosa Srbije i Turske. Naravno, kao i za sve firme, za ovu firmu su svi uh, sajmovi uh, van Turske jako važni i bitni. Oni su um, prošle godine bili u Moskvi na sajmu, ove godine su odlučili da u Srbiju i uh, odziv je bio dobar za ova dva dana. Nadamo se da će i sutra da bude dobar. U nas rade 3000 ljudi, 3, za prvi put smo ovdje u Novi Pazar na sajma i smo dovoljni, dobro je. Htijemo zaviti. Proizvodimo konce, al tako. Proizvodimo konce, sve konce za šiene, sve za koža, za tekstila, sve konci proizvodimo, sve konce proizvodimo. E radimo s 93 države, 93 države. This is the first time I have been here. Uh, Prvi put smo ovde. Zadovoljen sam potencijalnim kupcima koje sam danas video, ali i ne postoji trgovačka kultura za koju se nadam da će se uskoro razviti i pospešiti. Jedinu zamerku izlagači imaju na to što su sajamski dani predviđeni tokom radne nedelje, jer bi vikendom, kako kažu, sigurno bilo mnogo više posetilaca. Sajam tekstila biće će zatvoren sutra popodne.